Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Marija Vasiljević. Vi gledate centralni dnevnik televizije Kurir, a ovo su vesti dana. Srbija dobija mandatara. Predsjedništvo SNS-a odlučilo. 20 godina od demokratskih promjena u Srbiji. Šta kažu mladi rođeni 2000-te? Počelo ponovljeno suđenje optuženima za ubistvo Slavka Ćuruvije. Nova kampanja za zastrašivanja Srba na Kosovu i Metohiji. Užas u Beogradu. Bibliotekarka na terasi zakopavala mrtve mačke. Izneto 30 mačaka i 1300 kesa đubreta. Počinje centralni dnevnik. Najvažnijim vestima dodajemo ekskluzivan snimak koji smo upravo dobili. Otkrivamo kako je uhapšen poznati reper Rasta. Prema saznanjima Kurira, policija je navodno pratila Stefana Đurića duže vreme, a uhapšen je tokom susreta sa Alenom Sakićem, sinom Sinana Sakića u parku u centru Beograda. Rasta je uhapšen sa drogom prošlog petka. Prema informacijama do kojih smo došli, od momenta kada je na društvenim mrežama počeo da pokazuje kako konzumira marihuanu, propagirajući to kao zdrav stil života, nadležni organi su prikupljali dokaze protiv njega. A zatim je Rasta dobio poziv prijatelja, kako se sumnja Alena, da se nađu. Hej, druže, ponesi mi salaticu, rekao je Rastin prijatelj, a zapravo je reč o uličnom slengu za marihuanu i skank. To je bilo dovoljno da policija koja je slušala razgovor krene u akciju. Kod Raste su našli nekoliko paketića marihuane. Srbija dobija mandatara za sastav nove vlade. Predsjednik Aleksandar Vučić obraća se naciji u 20 sati. Prethodno je održana sednica predsjedništva Srpske napredne stranke. Sve prati naša Marija Čanković. Marija, šta znamo do sada? Marija, sednica u predsjedništvu Srpske napredne stranke završila se pre nekih sat vremena i odmah nakon toga medijima se obratio ministar financija Siniša Mali, koji je rekao da su svi jednoglasno prihvatili predlog Aleksandra Vučića za mandatara za novu vladu. Također on je rekao i da se osim o novom mandataru govorilo i o rezultatima i radu prethodne vlade i šta se može uraditi kako bi nova vlada bila još bolja i energičnija. Istakao je da je poseban akcija bio na ekonomskim reformama i na tome kako da se sprovede program Srbija 2025, ali da se govorilo i o najvažnijem cilju buduće vlade, a to je jačanje celokupnog zdravstvenog sistema. Također, Siniša Mali je najavio i da bi u narednih 7 dana trebalo da se održi nova sednica ovde u predsjedništvu Srpske napredne stranke, na kojoj će se govoriti isključivo o novim ličnostima u vladi, a pretpostavljamo i da će te nove ličnosti biti mladi ljudi, budući da i on sam istakao da se o tome govorilo tokom sednice. Zapravo, kako je rekao predsjednik Vučić i uopšte cela napredna stranka insistira na tome da svi budu novi članovi. On je potvrdio da će predsjednik za tačno sat vremena, dakle u 20 sati u Palati Srbija, reći ko je novi mandatar, a mi pretpostavljamo i ono što se spekulisalo u medijima jeste da postoji verovatnoća da će to biti Ana Brnabić, budući da je predsjedniku nekoliko navrata ranije istakao da je veoma zadovoljan njenim radom. Naravno, naša ekipa prati sve na licu mesta, tako da se mi odavde selimo uskoro u palatu i očekujte najnovije informacije. Marija? Marija, hvala ti mnogo na ovim informacijama. A posle dugotrajnih razgovora i pregovora predsjednika Aleksandra Vučića i turskog lidera Recepa Tayyipa Erdogana, srpska državna delegacija otputovala je u Ankaru, gde će ugovoriti kupovinu više sistema borbenih bespilotnih letelica tipa Barjaktar. Dogovara se priprema dokumentacije na osnovu koje će u Srbiju stići jedan od najmoćnijih borbenih sistema bespilotnih letelica trenutno na svetu. Procenjuje se da bi Srbija sa tim sistemom postala ubedljivo najmoćnija vojna sila u bivšoj Jugoslaviji. 20 godina je prošlo od petooktobarskih događaja 2000. godine, kada je posle masovnih demonstracija pristalica demokratske opozicije Srbije okončana vladavina Slobodana Miloševića. Više od milion građana zauzelo je tada zgradu Savezne skupštine, koja je zatim zapaljena. Pobeda demokratske Srbije ili ogromna propuštena šansa? O 5. oktobru oni koji su rođeni 2000. godine znaju samo iz priča najbližih. Da su ljudi bili nezadovoljni,
da su goreli Skupštine i RTS, da su svi želeli promene. Na ishod tog protesta, međutim, gledaju različito. Znam da je 5. oktobar značio veliku preokretnicu za istoriju Srbije. Ljudi su se borili za bolje plate, za neki bolji standard i za slobodnu državu. 5. oktobar je sinonim za mene za izdaju Slobodana Miloševića i srpskog naroda. Narodu i građanima i građankama Republike Srbije tada je bila obećana neka demokratija, oni su bili izigrani. Nezadovoljstvo građana Miloševićevom vlašću bilo je ključno da se dogodi 5. oktobar i sruši njegov režim, ocenjuju bivši lideri DOS-a. Atmosfera je bila kod građana ekstremne odlučnosti da im se priznaju još jednom, ja to uvek ponavljam, izborni rezultati. Znači ja strašno, to je jedina stvar koju protestujem kad se to zove puč, nikakav puč. Puč je teo da napravi Milošević. Da je priznao pobedu Vojislava Koštunice 24. septembra, ne bi bilo 5. oktobra. Dakle, 5. oktobar je iznudica. Nismo se mi za to spremali. Planovi da se organizuje 5. oktobar počeli su da se kuju tek kad je bilo jasno da Milošević neće priznati pobedu Vojislava Koštunice. Neki lideri opozicije nisu više među živima, drugi su opet postali deo političke istorije, pa je krajnje vreme da to uradimo i sa 5. oktobrom i okrenemo se budućnosti, kaže predsednik DSS-a Miloš Jovanović. Ja mislim da taj datum sada već vreme da ostavimo istoričarima, da više ne pitamo političare, da li bilo izneverenih očekivanja, svakako je bilo. Zato što su i očekivanja bila prevelika s jedne strane, kao što to obično biva u takvim okolnostima, drugo zato što istorijski geopolitički kontekst bio takav da nije moglo sve ono što su možda neki očekivali. Baš zbog toga mnogi i danas govore o 6. oktobru koji nikada nije osvanuo, kažu naši sagovornici, smatrajući da je u jednom danu moglo mnogo toga da se promeni. Posle udarnih vesti koje vas očekuju na Kurir televiziji i objave novog mandatara, pogledajte emisiju Sjajanje dana. Gost je Branislav Lečić. Također u okviru emisije prikazat ćemo i dokumentarni film o milenijalcima. Neki od njih videli ste u našem prethodnom prilogu. Počelo je ponovljeno suđenje za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. Sva trojica okrivljenih koji su bili prisutni u sudnici negirala su učešće u ubistvu Ćuruvije, čime je otpočen ponovljeni postupak pred specijalnim sudom koji se vodi zbog ubistva vlasnika i urednika Dnevnog telegrafa. Radomir Marković, bivši načelnik resora državne bezbednosti, Milan Radonjić, nekadašnji načelnik Beogradskog centra RDB-a i Ratko Romić, bivši inspektor RDB-a, odbacili su navode optužnice. Ponovno suđenje ne može biti pravda, izričita je članica Komisije Vlade Srbije za razmatranje činjenica u istragama o ubistvima novinara u Srbiji. Ja sam ogorčena što suđenje počinje ispravno, a pogotovo što sam sad slušala tužioca koji kaže nemam nikakvih novih dokaza, predlažem da se saslušaju gotovo svi koji su ranije saslušani. Ovo zaista ne može biti pravda, da posle 20 godina se ponovo sudi, da se sve ponovo izvodi, pa to je kao da neko čeka da ljudi pomru i da ovo sve deluje potpuno besmisleno. Tužilaštvo ne raspolaže novim dokazima, tražići da se većina svedoka koja je bila saslušana ponovo nađe pred većem. Mislim da ne treba da očekujete da će svi ovi dokazi koje govori tužilac da će biti izvedeni ponovo, dakle neće ponovo biti saslušavani ove desetine svedoka, već nakon što odbrana iznese svoje predloge, očekujem da će na saglasan predlog stranaka da se čitaju izjave svedoka koji su saslušani u ranijem postupku i dokumentacija koja je brojna, obimna u predmetu. Apelacioni sud u Beogradu ukinuo je 7. septembra prvostepenu presudu za ubistvo s obrazloženjem da je prvostepeni sud prekoračio optužbu uvođenjem NN lica u taj slučaj, kao i dodavanjem radnje optuženima za koje se ne terete optužnicom tužilaštva za organizovani kriminal. 16 godina je prošlo od kada su gardisti Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović poginuli u vojnom objektu Karaš u Topčideru gde su bili na straži. Optužnice i osumnjičenih za taj zločin još nema. Slučaj i dalje je u predistražnom postupku, uprkos odluci Ustavnog suda, da se istraga mora ubrzati. Vojna istraga tvrdila je da se radilo o ubistvu i samoubistvu, dok je nezavisna državna komisija ocenila da ih je ubila treća osoba, što su potvrdili i forenzičari američkog FBI-a.
ponovno zastrašivanje Srba na Kosovu. Ni otkočenje dijaloga, ni Vašingtonski sporazum nisu ugasili provokacije Albanaca. Pucnji u blizini škole gde su bila srpska deca u selu Donja Brnjica, pokušaj otmice dečaka u selu Plemetini kod Obilića, vrh su ledenog brega. Da li bi ta agresija mogla da bude nova prljava igra kako bi se ojačala pregovaračka pozicija Prištine? Kampanja zastrašivanja Srba na Kosovu i Metohiji nije se nikada ni prekidala. Ona se samo intenzivira u većoj ili manjoj meri. Ovako nedavne incidente ocenjuje bivši potpukovnik KOS-a Ljuban Karan. A pitanje koje mnogi postavljaju je zašto se napadi ponovo aktualizuju u jeku pregovora i zašto baš deca kao meta. Treba ponovo probuditi taj osjećaj straha i podstaći iseljavanje, nesigurnost. Jer već duže vreme jedan period vlada na Kosovu da nema toliko iseljavanja. Nekako se stabilizovala situacija. Zašto baš deca? Pa zato što se svi sećaju Goraždevca i sećaju se da su oni već ubijali decu, a ne samo zastrašivali. I narod je tu vrlo oprezan. Najznačajniji događaj koji se dešava i koji će se dešavati jeste sud za OVK. I primjenom nasilja, upravo oni koji se terete za najgore nasilje koje su sprovodili dole, oni pokušavaju da skrenu temu, da skrenu interes javnog mnjenja, a i na određen način da ponovo zažive te međuetničke, međunarodne sukobe kako bi pokušali da izbegnu svoju odgovornost. Podmetanje klipova u točkove realizacije Vašingtonskog sporazuma još jedan je od mogućih motiva ovih napada, tvrdi Karan. Tome ih podstiču, što je interesantno, neki moćnici sa zapada, ne samo iz Evrope, koja je generalno izgleda zauzela gard protiv toga dogovora, nego i iz Amerike. Eulex i KFOR nisu zainteresovani ili su pristrasni i nekakve zaštite Srba nema. Ostaje da se vidi reakcija institucija međunarodne zajednice i na koji način će oni stati u zaštitu srpske manjine na Kosovu i Metohiji, kaže Trifunović. Naravno da srpski narod i druge nacionalnosti koje žive na Kosovu moraju da, ukoliko su im prava ugrožena, da iskoriste sve elemente sistema, uključujući i Sud za ljudska prava Evropske unije, uključujući i Savet bezbednosti Ujedinjene nacije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić pozvao je Srbe da imaju hrabrosti kao i do sada, da ostanu na svojim ognjištima i uputio im jasnu poruku da će Srbija stajati uz njih i da se neće ponoviti 17. marta 2004. godine, niti će biti novih pogroma i oluja. Veliki požar izbio je u Sremskoj Mitrovici u naselju Matije Huđi. Vatra je izbila u jednom od domaćinstava. Tamo je bila naša Aleksandra Plavšić. Do požara je došlo u jednom domaćinstvu u naselju Matije Huđi u blizini kružnog toka, dakle na samoj raskrsnici. Ono što bi trebalo kažemo jeste da prema nezvaničnim informacijama nema ljudskih žrtava na svu sreću, ali je pričinjena materijalna šteta. Najpre se u ovom naselju začula eksplozija, onda se gust dim nadvio nad ovim delom Sremske Mitrovice. Kako saznajemo, došlo je do eksplozije bojlera, a požar je na samom početku zahvatio, dakle, i spratni deo i sam krov. Ono što treba još napomenuti, na terenu dva vatrogasna vozila su angažovana za gašenje požara, pored njih izašli su i pripadnici policije, ali i nadležnog distributivnog preduzeća za gas kako bi isključili dovod gasa da ne bi došlo do još veće štete. Dakle, načinjena je materijalna šteta, a vatrogasci su se borili i lokalizovali požar na vreme, tako da nije došlo do njegovog širenja na svu sreću. Jeziv prizor zatečen je u jednoj beogradskoj stambenoj zgradi. Stanarke su godinama skupljale đubre, ali i čuvale mačke koje su zatim sahranjivale na terasi. Na lokaciji je bio naš Nikola Miloradović. Užasan prizor zatečen je u jednom stanu u zgradi iza mene ovde u beogradskom naselju Medak 3. Naime, u stanu u kom su živele majka i ćerka koje su imale psihičke probleme, kod njih je pronađena velika količina đubreta. Pretpostavlja se da su godinama sakupljale to smeće. Nakon selidbe izbačeno je čak 1300 vreća đubreta, a investitor koji je kupio taj stan morao je da iskešira čak 400.000 dinara kako bi očistio to
smetlište. Takođe, pronađeno je i, kako smo saznali, 30 mrtvih mačaka koje su sahranjivane u betonsku žardinjeru na terasi. Stanari zgrade nisu želeli da komentarišu ovaj nemili događaj za kamere, ali su nam rekli godinama se osjećao nepodnošljiv smrad. Da podsjetimo, slična situacija desila se i u Nišu pre dva meseca, kada je u jednom stanu u kom je živeo stariji čovek takođe pronađena velika količina đubreta. Zbog toga neki stanari te zgrade bili su primorani čak zbog smrada i da se privremeno isele. A ekipe gradske čistoće danima su raščišćavale taj otpad. U poslednja 24 sata u Srbiji je na koronavirus testirano 5349 građana, od kojih je 51 pozitivno. Nažalost, umrlo je dvoje ljudi. Od ukupnog broja novozaraženih, dve trećine je iz Beograda. U Novom Sadu, Kikindi i Kuli zabeleženo je po dva novozaražena. Korona se uvukla i u redove evropskih zvaničnika u Briselu i predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen saopštila je da je u karantinu, pošto je bila u kontaktu sa osobom zaraženom koronavirusom. U poruci objavljenoj na Twitteru von der Leyen je navela da su je obavestili da je sastanku na kom je bila i ona prisustvovala i osoba kod koje je potvrđen koronavirus. U skladu sa pravilima i regulativom, ja sam u samoizolaciji, objavila je ona. A predsednik Sjedinjenih Država Donald Trump, koji je pozitivan na koronavirus, mogao bi da bude otpušten iz bolnice jer se osjeća bolje, saopštio je njegov medicinski tim. Rečeno je i da je Trump lečen steroidima nakon drugog pada nivoa kiselnika u krvi. Američki predsednik nakratko je izašao iz vojne bolnice Walter Reed, nosio je masku i mahao okupljenima. On je u međuvremenu na Twitteru pozvao glasače da izađu na izbore i glasaju za njega. Prva dama još nije posetila supruga u bolnici zbog rizika po zaposlene. Na stolu američkih senatora su dokumenti i tekstovi o rezoluciji o Dejtonskom sporazumu. Američki kongres će razmatrati rezoluciju o 25. godišnjici Dejtona, navodi bosanski Avaz. Ističe se da je sporazumom okončan rat u Bosni i Hercegovini, ali da su etničko čišćenje i logori korišćeni kao sredstvo rata protiv Bošnjaka, što je kulminiralo genocidom u Srebrenici. Navodi se da Sjedinjene Države potvrđuju podršku suverenitetu Bosne i Hercegovine, ali i osuđuju kršenje ljudskih prava tokom rata. Podstiče se da američka vlada sarađuje sa zemljama u regionu kako bi se sporazum sprovodio. A ovogodišnja Nobelova nagrada za medicinu dodeljena je Britancu Michaelu Hotonu i Amerikancima Harveyu Alteru i Charlesu Riceu za otkriće virusa hepatitisa C. Nagrađeni su za izuzetan doprinos u borbi protiv hepatitisa, velikog globalnog zdravstvenog problema koji uzrokuje cirozu i rak jetre širom sveta. U obrazloženju nagrade navodi se da pre njihovog otkrića hepatitisa, koji se prenosi krvlju, virusi A i B nisu mogli da se objasne, kao i da je njihov rad omogućio testove krvi i nove lekove koji su spasili milione života. A kako izgleda susret dve žene koje imaju iskustvo kako se vodi jedan grad? U Sremskoj Mitrovici su se sastale dve dame koje su u istoriji tog grada bile jedine žene na njegovom čelu. Marija Prokop vodila je grad na Savi od 1984. dok je Svetlana Milovanović aktuelna gradonačelnica. Šta je koje bilo ili jeste najteže, a šta najlepše? Posle 15 godina ponovo se našla u svojoj nekadašnjoj kancelariji, prva žena koja je bila na čelu Sremske Mitrovice, a koja danas pripada gradonačelnici. Emocije su je preplavile, sećajući se kako su tek tada počela aktivna uključivanja žena u društveno-politički život. Mama je vodila sina u vrtić, nisam mogla da ga... Ja sam 62. kad je dekanac... Pravljen prvi vrtić u gradu, ja sam onda bila predsjednik konferencije za društveno aktivno žena ove opštine, tad smo to pokrenuli. Tad je već bila potreba da se žena izvlači iz kuće i da bude aktivna i da pomogne budžet. Iako su na istoj poziciji u dva različita vremena, mnoge stvari su se promenile, ali jedno ostaje. Žene su veće borci sa više važnih obaveza. Mi smo te koje održavamo porodicu. Znači imamo i decu u kojoj treba voditi računa i tokom školovanja i čak i dan danas.
Lično moj sin je velik, završio je fakultet, ali uvek mislim da sam tu da mu trebam u nekim samo momentima, tako da sa te strane lakše mi je nego kada je recimo bio mali. Vrlo je teško održavati i porodicu, ali i posao, znači sa druge strane, ali mislim da se samo treba dobro organizovati. A mi žene smo ipak, da se ne naljuti muški deo, bolje organizovani. Razgovor ove dve dame je imao za cilj razmenu iskustava, poneki savet, a bio je ispunjen emocijom jer se ova 87-godišnja žena sa radošću prisetila kakav je grad postao industrijski centar tih godina. Danas je posljednji dan prelaznog roka. Nikola, da li su srpski klubovi doveli neka pojačanja? Marija, ekipa Partizana je poprilično aktivna u posljednja dva dana. Prodat je Sadik, a u redove crno-belih stigle su nova tri pojačanja. Najveće Partizanovo pojačanje u finišu prelaznog roka, Miloš Jojić, danas je i zvanično promovisan. U Partizanu će ponovo zaigrati sa nekadašnjim saigračima, a po svojoj prilici debitovaće u derbiju protiv Crvene zvezde. Neminovno je bilo i podsjećanje na njegovu generaciju iz Partizana, koja je svojevremeno u mlađim kategorijama dominirala. Uz to podsjećanje i poruka za navijače šta mogu da očekuju od njega u nastavku sezone. Pa je ovako, ja sam se vratio da vratim Partizan tamo gde je moje mesto. Da dam sve od sebe, da svojim nekim kvalitetima, sa svojim nekim iskustvom što sam doživeo sad u ovih 6-7 godina što sam bio u inostranstvu, da pomognem Partizanu i da ga vratim tamo gde mu je pripada, da se bori za titulu, da bude šampion i da se uđe u Ligu šampiona. Partizan je dugo odolevao ponudama za Umara Sadika i na kraju ga je prodao pretposljednjeg dana prelaznog roka u španskog drugoligaša Almeriju. Pitanje je da li bi do transfera došlo da su se crno-beli plasirali u grupnu fazu Lige Evrope. Verovatno bi želili da golovima kroz to takmičenje povećaju cenu Umara Sadika, a na kraju su se zadovoljili zaključenim poslom koji možda može da naraste do najviše 9 miliona evra. Od ranije je poznato da je 5 miliona evra fiksno, dok će još 4 miliona Partizan možda moći da inkasira kroz određene klauzule. Naime, glavnica će stizati u ratama, odnosno Almerija se obavezala da će pomenutih 5 miliona evra za Sadika platiti sve do juna naredne godine. To nije ništa neuobičajeno za fudbalske transfere, što više gotovo svaki posao se zaključuje na taj način. Takođe vredi istaći da ne ide sav novac Partizanu, pošto 10% od prihoda ide Romi. Partizan je zimus otkupio Sadika za 1.700.000 evra, Vučica je ubacila tu klauzulu u ugovor. Što se tiče pomenuta 4 miliona koja Partizan može da zaradi, dogovor je sledeći. Ukoliko se Almerija plasira u primeru, Crno-Beli će dobiti još 3 miliona evra, dok po 500.000 evra sledi kada Sadik postigne 25 golova, odnosno odigra 50 mečeva za Špance. Juče je bio nezaboravan dan u Premier ligi. Prvo je Manchester United na Old Traffordu doživio istorijski poraz 1-6 protiv Tottenhema, a onda je katastrofu pretrpeo i aktualni šampion Liverpool, koji je poražen od Aston Villa sa rezultatom 7-2. Prvi put od aprila 1963. godine velikan sa Anfielda primio je 7 golova u jednoj utakmici. Jürgen Klopp je ispisao mnoge rekorde u klubu, a od juče je vlasnik i tog neslavnog. Šampion Engleske posljednji put je 1953. godine primio 7 golova u jednoj utakmici tokom sezone u kojoj brani titulu. Manchester United je u Premier ligi od njenog osnivanja 1992. godine i u tom takmičenju odigrao je 1078 utakmica, ali ovako nešto nije doživeo. Tottenham je postao prvi tim koji je na Old Traffordu dao 4 gola do poluvremena, a odmah posle pauze je dao i peti, pa šesti za neverovatnih 1-6. Novinari su ovaj rezultat uporedili sa setovima koje dobija naš teniser Novak Đoković. Novak Đoković ovo radi stalno, ali za nas nije tako lako da postignemo ovakav rezultat. Protiv Manchester Uniteda se tako nešto desi jednom u životu, jednom u karijeri. Sjajno smo igrali. Mnogi će reći da je to zato što smo igrali dugo sa igračem više, ali i sa ujednačenim snagama smo vodili 2-1. Imali smo utakmicu u našim rukama, igrali dobro, sjajno. Reprezentacija Srbije počela je pripreme za duel sa Norveškom za plasman na evropsko prvenstvo. Reprezentacija Srbije 8. oktobra u Oslu igra meč protiv reprezentacije Norveške, a selektor Ljubiša Tumbaković je rekao da će naše igrače čekati težak posao i da postoji pozitivan strah koji motiviše ekipu.
On je govorio da je Norveška veoma kvalitetna reprezentacija i da opasnost ne preti samo od Edegora i Halanda, nosilaca protivnika, već od celog tima. Najbolji teniser sveta Novak Đoković savladao je Karena Hačanova u osmini finala Roland Garrosa rezultatom 6-4, 6-3, 6-3. Novak je do osmine finala stigao bez izgubljenog seta. Hačanov je u prvom kolu izbacio Kamila Majčraka maksimalnom pobedom, i zatim u četiri seta pobedio Jirija Veselog i Kristijana Garina, što je bilo veliko iznenađenje. Đoković i Hačanov sastali su se do sada 6 puta, Novak je slavio 5, dok ga je Hačanov jednom porazio u finalu Mastersa u Parizu. Košarkaši Miami Hita su rezultatom 115-104 pobedili Los Angeles Lakers-e u trećoj utakmici NBA finala. Iako bez Dragića i Adebaja, Hit je prevazišao svoje trenutne mogućnosti i na leđima neverovatnog Jimmya Butlera stigao do prve pobede u seriji. Butler je napravio prvi triple-double u play-off karijeri, dao je 40 poena iz 20 šuteva, imao 13 asistencija i 11 skokova. Na drugoj strani, LeBron i Davis su dali 40 poena zajedno, taman koliko i Jimmy Butler. Od sutra zahlađenje u većini krajeva Srbije sa padavinama. Spremite kišobrane. Od sutra pljuskovi i pad temperature. Jedino na severu i zapadu zemlje suvo. Jutarnja temperatura do 17 stepeni, najviša dnevna do 26. U sredu prepodne oblačno, a posle podne jače na oblačenje koje će u toku noći doneti pljuskove. Temperatura slična kao i u sredu, uglavnom do 22 stepena. Do četvrtka oblačno, a onda od petka imaćemo više sunca. Razvedravanje u svim krajevima zemlje. U prestonici oblačan i svež utorak. Biće i pljuskova. Krajem dana prestanak padavina. Minimalna temperatura do 16 stepeni, najviša dnevna do 24. Dakle, ove nedelje manje kiše nego što jesenja tradicija nalaže. Ipak, treba da budemo spremni na padavine, tako da savjetujem nepromočivu obuću. Gledali ste centralni dnevnik. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program televizije Kurir. U nastavku vas očekuje usijanje dana, kao i udarne vesti sa mojom koleginicom Ivanom Majstorović. Govorit će o temi dana, odnosno proglašavanju novog mandatara za sastav nove vlade. Ostanite uz naš program. Doviđenja.